na današnjoj prezentaciji novina zakona o izmjene i dopuna zakona o radu. Kolege iz ministarstva će predstaviti ključne novine zakona. To je jedna od prezentacija u nizu koje je USAID projekat za bolje uslove poslovanja u saradnji sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja organizuje u okviru mini projekta Edukativni karavan, u okviru kojeg mi idemo i obilazimo regionalne komore po Srbiji i pomažemo privrednicima da se što bolje usklade svoje opšte akte sa izmenama i dopunama i da što bolje tumače novine koje su donete u zakonu. Privrednici su do sada na ovim prezentacijama najčešća pitanja postavljali u okviru tumačenja odredbi minulog rada, razloga za otkaz i prelaznog perioda za korišćenje godišnjeg odmora i nekih drugih problema u tumačenju oko obračuna samih zarada. U tome im najbolju stručnu pomoć pružaju kolegije iz resornog ministarstva. USAID projekat za bolje uslove poslovanja je u prethodne dve godine ministarstvu pružao stručnu, tehničku i drugu vrstu pomoći u procesu postupku pre donošenja zakona o radu i tu je najvažnije bilo da se prođe kroz konsultuje u tom postupku što širi krug ljudi i mislim da smo u tome uspeli. Što se tiče perioda nakon donošenja zakona, naša uloga projekta je da sa ministarstvom prezentuje te novine i pomogne privrednicima da ih što bolje tumači. Dalje neke analize nismo za sada radili. Počelo je početkom septembra 2014. godine i završavamo 23. oktobra u Regionalnoj privrednoj komori Zaječar. Do sad smo obišli 10 komora, ovo je 10. u stvari po redu, znači ostalo sam više još dve. A da li će promjena biti, neće, to ćemo da vidimo, ali u svakom slučaju ja se zahvaljujem USAID-u i ministarstvu da barem sada na jedan mirniji način temeljiti vidimo šta je u tom zakonu dobro, šta je loše, šta je primjenljivo, šta nije, šta praksa pokazuje. Mislim da je napravljen propust ipak da kvalitetne rasprave u pripremi ovog zakona nije bilo. I vjerojatno nije dobro i ciljno postavljeno. Da li se žurilo ili nije žurilo o tom potom, ali zakon koji nema osnova, koji nema bazu, koji nema logistiku, imamo i hiljade, pa nisu zaživjeli. Ono što nas interesuje jeste da smo mi u ovom slučaju ljude koji su elokventni za to u praksi i koji su zaduženi u ministarstvu doveli, a pozvali smo sve firme, privatne, državne, lokalne samouprave, normalno, pozvali smo i sudije, da vidimo da li ima neke sudske prakse sada, da li je počelo ili kako bi se snašli, normalno tu su tu i sudije naše suda časti, da vidimo šta je taj novi zakon donio, znači šta dobro, šta loše. Jedno zaista ovako ubeđenje jeste da oni koji su predstavljali radnike, radničku klasu u pripremi ovog zakona su se ipak najmanje čuli. A agresivnost i snaga poslodavaca je bila jaka i neke više stvari su odrađene s te strane i otprilike u narodu sad stoji da je to zakon poslodavaca, a ne radnika i radničke klase, uvažavajući probleme koje imamo u privredi, da li uopšte ima rada i za koga je zakon donešen. Znači, zakon je donešen, stupio je na snagu. Ovo je sad jedna zaista fina inicijativa da vidimo šta valja, šta ne valja, da li je nešto moguće mijenjati, nije moguće mijenjati. Mi smo i navikli na promene, dobro je da se nešto mijenja, ali ako se u pripremi dobro uradi, onda je to zakon jači i temeljitiji.